Dobar dan, pratite globalni pregled za 14. maj. Prije nego što nastavimo sa novim vijestima, ili mogu slobodno reći i starim vijestima, da čisto sve ove događaje kojih je zadnjih dana i nedelja sve više, kratko vratimo u jedan kontekst o kojem smo pričali u početnim emisijama Kosmo politike prije godinu ili čak dvije dana. Kada je u maju prošle godine gospodin Donald Trump odpočeo ovo što se nakon toga ovaj već zvalo, a i prije toga najavljivalo kao carinski rat i carinski ratevi, koji te počnu, te nikako da počnu, već kako ko doživljava, mislim da sam i tada rekao da ukoliko odpočne taj proces, da treba shvatiti da će on ići do kraja i da koliko god će tu tokom tog perioda nekih dogovaranja ili pregovaranja, bilo raznih najava da će nešto da se riješi, što će se riješiti, treba suštinski gledati šta se rešava. I kao što se upravo i vidi po pitanju Kine i Amerike, da još jednom ponovimo, priča o trgovinskom sporazumu je samo dio ukupnih dogovora to je više nego jasno i to je očigledno jer treba shvatiti da u svijet kakav je bio do sada ni Amerika ni Kina ne žele da se vrate već žele da se postavi konstrukcija nekog novog svako za ovo ima svoje razloge i nisu tu u pitanju samo Sjedinjene Američke Države i Kina imate vi tu veliki broj pogotovo ovih moćnih, da sad da ne zalazimo šta znači moćnih u 21. vijeku zemalja, koje iz niza razloga više nisu zadovoljne postojećim odnosom globalne podjele moći, bogatstva, raspodjele i da se vama u stvari priprema jedan novi format odnosa, jedan novi poredak, kako neki vole da kažu, nova paradigma. Potvrda za ovo je upravo sve ovo što zadnjih mjeseci pričamo i eskalacija ovih tenzija manjih ili većih upravo oko onih zemalja koje nazivam energetske, koje su vama suštinski bitne ako želi da se ide dalje i ko želi da ide dalje, pogotovo ko želi da kažem da malo ubrzava, potrebna mu je energija, potrebna mu je snaga i ni malo nije čudno što je vama oko takvih zona na planeti, oko tih zemalja, rastuća nestabilnost kako oko njih tako u njima i pogotovo kada pogledate koje se to zemlje dominantno pojavljuju u kreiranju ili pacifikovanju te nestabilnosti. Jasno je da ove moćne zemlje idu dalje i pokušavaju da uspostave novi sistem koji će biti suštinski, ovo je bitno da se shvati, pravazilaženje do sadašnjeg potrošačkog društva i koncepta dužničke ekonomije. Naravno, one zemlje koje nemaju mogućnosti ili da prevedem opet na ove energetske termine, nemaju snage da ovu transformaciju prate, one će ostati zarobljene u ovoj e, farsi dosadašnjeg poretka, koji je već odavno, da kažem, na umoru ili već uginuo, možemo slobodno reći, i one će se zavaravati, prodavat će se unutar njih magla, Čisto ko hoće objektivno da pogleda i ovih zadnjih godina, pogotovo zadnje godinu dvije dana, pogledajte samo nivo unutrašnje stabilnosti ili nestabilnosti u nekim zemljama, suštinske procese koji se dešavaju u njima, pitanje stabilnosti poredka, vlasti, zadovoljstva stanovništva, demografske prilike, migracije, ajde da ne kažem, pogledajte BDP, to je malo dvuči deplasirano, pošto svi pričaju o nekom BDP-u, tu malo da se našalim, I ajmo sada, nakon ovog uvoda, da se vratimo oko kinesko-američkih pregovora. Kao što se vidi, najavljuju se nove carine za preostali dio kineske robe koja se uvozi u sjednje američkim državama. Ovdje sve one milijarde koje se navode i u postojeće ocarinjene robe po carinama i buduće koje se najavljuju, treba shvatiti uslovno, naime to su sve podaci o prometu iz 2017. već 2018. vi imate malo drugačiju situaciju, da ne kažem da je sada dosta drugačija, ali u svakoj varijanti ovih, da li 325 ili 300 milijardi robe preostale koja se u Ameriku vozi iz Kine, gotovo izvjesno će u ovih mjesec dana i ono biti stavljeno pod neki carinski režim, ovdje se pojavlja onaj problem da su uglavnom robe široke potrošnje i da sad to treba upakovati američkim potrošačima, međutim, I to će i to će gospodin Donald Trump ovaj njegova politika preživjeti i uz ostalo nimalo slučajno upravo da juče gospodin Donald Trump posjetio, dao godinu dana od uvođenja carina na uvoz čelika u Sjedinje Američke države, ovaj američka eh, industrija čelika kako on kaže se preporodila i izgradila opet. Treba shvatiti da se upravo ide u koncept stvaranja potro, eh, proizvođačkih zajednica i društava kako se to sad već objašnjava, naravno da to neće direktno nakon 40-50 godina ovakve svijesti i ovakvog poredka niko reći, međutim više nego jasno da se ide na zaokruživanje ovaj, određenih nacionalnih ili regionalnih proizvodnih zona, i da će ova globalna razmjena, kako smo navikli da je bila zadnjih 10-20, možemo reći 30 godina, biti krajnje redefinisana i svedena doslovno na minimum, to jeste niko neće kupovati od nekog drugoga, sem baš ono što mora i što nema. Što se tiče ovaj stvari koje pokazuju da ova priča je možda i dogovorena, najbolje će se vidjeti, izvinjavam se u čem je promaklo da to kažem u jučerašnjem pregledu, najbolje će se vidjeti po pitanju povačenja američkih e, trupa iz Afganistana. Naime, ukoliko kao što postoje najave u ovih godinu do godinu i po dana, znači za sada se smatra da će to biti naredno ljeto, neposredno pred američke izbore, gospodin Donald Trump povuče kontingent američke vojske iz Afganistana, to će biti potvrda da između Amerike, Kine i Rusije, a vjerovatno i Indije, postoji neki dogovor što i kako dalje sa svijetom i to je, da kažem, jedna putanja kojoj po mom mišljenju se treba i nadati da ovaj će stvari da idu tako ili da su već sad tako. Međutim, ukoliko do ovoga ne dođe, već uz Afganistan, vam u tom dijelu svijeta, počnu da se ovaj formiraju nove, nova zvarišta i nove zone ovaj, sukoba i eskalacije raznih nestabilnosti, onda je jasno da ova priča baš među ovim najvećim silama i nije ugovorana i da stvari u nekom momentu mogu da se izmaknu kontroli. Ajmo sad ono što je trenutno u žiži javnosti, gdje stvari djeluje da izmiču kontroli ili ne izmiču, to je sada dosta upitno. Naravno, idemo odmah na Iran, idemo u onomu situaciju u kojoj smo juče govorili, koja se desio incident ispred uh, uh, Luke u Jedinjenim Arabskim Emiratima Fudžeire, Ovih nekoliko snimaka koji se pojavili, jasno je da nije bilo nikakvih eksplozija, međutim jasno je da se određena oštećenja na nekoliko brodova pojavila. Radi se o dva broda koji su pod zastavom Saudijske Arabije, jedan brod pod zastavom Jedinih Arabskih Emirata i jedan Norveški brod. Kako je do ovoga došlo, najče ovo sve što bi rekli liči i kako bi pomorskim terminom rekli na koliziju, kada se pogledaju gdje su i kako su udari, ne djeluje je baš da, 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 je sudar dva broda, šta je u koga udarilo, da li je neko da posjetim razne situacije koje su zadnjih godinu dana dešavale, kako ovaj u, oko, u, kako nas u Sjevernom moru u nobu zobale Norveške, kada je Norveška fregata ovaj se sudarila s tankerom pa završila ovaj, na kopnu, Također je bilo ovaj, dva slučaja, ja mislim oko Sumatre, kada su američki ratni brodovi udarali u tankjere, šta se ovdje desilo, ne treba pocijeniti ni mogućnost da je zbilja neko ovaj ciljano ovo radio, e sada ko, da se vratimo par dana prije ovog incidenta, američki državni sekretar gospodin Mike Pompeo je upozorio Iran da će bilo kakav napad na američki interes u ovom dijelu svijeta nezavisno koga ova izvede da li za njega stoje direktno Iran ili neki od njegovih štićenika u regionu Hezbolaka, Hutija ili raznih drugih struktura da se sada ne vraćam u taj dio priče cijenje američke države smatrati direktno odgovornim Iranom da li je zbilja neko od navedenih odradio nešto da to tako za sada kažemo, ili se radi o jednoj ovaj ka, e, false flag operaciji, to će da se vidi. Danas uz ostalo došao izra, e, novi izvještaj, saudijski ministar energetike, gospodin Khalid Al-Falih, je izjavio da je došlo do napada na dvije ovaj na dvije pumpne stanice naftovoda koji iz Saudijske Arabije kroz Saudijsku Arabiju vodi naftu ka Crvenom moru da li je do napada došlo, koga je izveo, optužuju naravno Hute iz Jemena, pobunjeničku grupu Huta, sad pitanje koliko su oni pobunjenici, jer se nalaze ljudi na svome u Jemenu, u svakoj varijanti vidi se da se pokazuje snaga kogoda to radi, a snaga se pokazuje na koji način, na taj način, što neko jasno stavlja do zdanja da su putevi energenata iz ovog dijela svijeta ranjivi i da nisu samo Sjedinjene američke države te, koje kontrolišu, nego da faktički svako ko ima bilo mogućnost da raketnom tehnologijom, bilo bespilotnim letilicama, što je posebna tematika, malo kasnije joj ću se vratiti na nju, može da ovaj tok energenata iz ovog dijela svijeta obesmisli, prekine i u svakoj varijanti napravi problem za funkcionisanje svijeta, doslovno tako to da kažem. Kada pričam o bespilotnim letelicama i ne samo o bespilotnim letelicama, nego takođe i bespilotnim ovaj, plovnim objektima, Iran je u zadnjih 15-20 godina ovdje je napravio veliki proboj i smatra se da je jedna od zemalja koja ima najnapredniju tehnologiju kada su u pitanju ovakva sredstva. Uz ostalo u ovome, kao što sam pričao i o nuklearnom Iranu u kosmopolitici, u ovome im je dosta pomogla i Amerika, jer su ovaj još prije deseta godina Iranci razvili mogućnost da dosta uspješno prizemljuju američke bespilotne letjelice i da ih dobro proučavaju i prave slične ili čak nek, ne, smatra se i u nekim slučajima i naprednije verzije istih. Koliko je u stvari Iran i da bi se shvatio značaj ove zemlje nezavisno i od rezervi i nafte i gasa, čemu se često priča i slavi sam preko kosmopolitike servisa brojne preglede, mora se zaći i dublje u istoriju i u strukturu čitavog regiona i da se shvati da je u stvari vama iranski uticaj u ovom dijelu svijeta mnogo veći nego što se to obično misli. Ako bi se mi sad vratili, a eto u jednoj posebnoj emisiji ću se potruditi da dodatno ovaj o Iranu pričam u kontekstu istorije čitavog regiona i ne samo istorije nego trenutnih ovaj okolnosti, vidite da čitav region ima neke specifične stvari, da kaže mimo svijeta, Nije vam ni malo slučajno zašto su upravo ovih četvr i pet država ovdje i dalje održavaju feudalni sistemi, kada bi se ušlo dalje u genezu i granica tih zemalja i demografije i strukture stanovništva, pogotovo ako bi gledali priobalni pojas uz Persijski zaliv, jasno se vidi dokle potencijalno ide utica Irana i ne samo potencijalno, nego i na samom dijelu je on takav, na kraju samo jedna stvar, da je možda i najbitnija, istočna provincija, takozvana u sklopu Saudijskog kraljevstva, je teritorija koja je izvorno dominantno bila naseljena šitema, obzirom da se po, po, podaci o popisu po u Saudijskoj Arabiji to ne objavljuje koliko ima kojih sunita šita, Jasno je da u ovom dijelu svijeta, uz ostalo i par pograđanskih pobuna u zadnjih nekoliko decenija, to jasno govore, da vama sve u ovom dijelu svijeta klimalo i da u slučaju jednog ozbiljnog sukoba, Iran ima mogućnosti da čitav region destabilizuje, nije to samo nisu to samo preko Hezbolaha i raznih drugih, kako kažu, proksi ovaj, formacija na Bliskom istoku, nego i mnogo više nego što se podrazumijeva. Tu vam je i Kuva i Katar, faktički treba shvatiti da je Iran, što se tiče svog uticaja i pozicije, mnogo veći i mnogo zbiljniji i upravo zbog toga ovih dana gospodin Mike Pompeo često čak djeluje i ovaj, panično ide s kraja na kraj svijeta, pokušava bilo da koriguje saveznike, bilo takmace na globalnom nivou da se usaglasi poruka šta da se radi sa Iranom, jer ukoliko Iran zbilja izađe iz ovog sporazuma, po onome što se znalo prije, on nije daleko od toga da ovaj napravi nuklearnu bombu. Ovaj, s druge strane, ukoliko bi se ušlo u neku konfrontaciju, treba eh, da bude jasno da bilo kakav i ole veći eh, sukob u ovom dijelu svijeta gotovo neminovno mora uvući sve ove velike sile, jer ukoliko bi Rusija ili Kina dozvolili da eh, Amerika eh, preuzme Iran pod svoju punu kontrolu, da to tako kažem, jasno bi bilo da u 21. vijeku oni nemaju što da očekuju sve milostinju od Amerikanaca, ovo samo navodim da se vidi koliko je sada u svemu ovome veliki ulog i koliko u stvari ako ne postoji neki dogovor, a malo kasnije ćemo i o tome kakvi dogovori u stvari i kada će se vidjeti postoje ili ne postoje, ova priča može da preraste u nešto što će u svakoj varijanti promijeniti globalnu sliku i ekonomije i globalne raspodjele, da sad ne idemo dalje Venecuelu i razne druge zemlje o kojim pričamo zadnjih nedelja, nego samo da se držimo ovog dijela svijeta. Kada smo već ovaj kod zaliva, samo još par riječi, Rusija još uvijek nije potvrdila svoje učešće na zasjedanju OPEC-a 25. i 26. juna u Beču, to jest i pozicije kakve će zuzeti ako nastupi na ovom samitu, kada se sjetimo, da prisjetim malo u decembarsko zasjedanje gdje je faktički Rusija na kraju bila ta koja neke nepomljive pozicije Irana i Saudijske Arabije, ali i brojnih drugih učesnika samita pomirila i našla neko kompromisno rešenje koje je ubijedila sve da prihvate, veoma je upitno šta će biti i sa ovim formatom i OPEC plus, a i samim OPEC-om, obzirom na najave, pričali smo o tome prije nekoliko dana, da Iran, ali ne samo Iran i ne samo Venezuela, u ovakvom razvoju događaja jednostavno više ne vide smisao da ostanu u ovoj organizaciji, Sad, kome to odgovara, da se desi ili ne odgovara, što je kome bolje, to je također posebna priča, više navrata smo u zadnjih mjeseci, da ne kažem i godina, pričali o tome. Šta je također da se shvati ruska pozicija koja sada, kao što se vidi, su se dosta zadnjih nekoliko nedelja primirili, ponavljam, njima ovi događaji su strateški idu na ruku, samo treba u pravom momentu da, što kaže, da što se kaže, odigraju svoj potez. Jednostavno, sa Venecuelom izbačenom sa globalne tržišta, sa Iranom u ovom statusu koji jeste, sa Saudijskom Arabijom i ostalim monarhijama koje Amerikanci su doslovno napregli toliko da sve postojeće kapacitete koriste, vama Rusija sa svojih 7 i nešto miliona barela nafte dnevno i faktički još nekih 2, 2,5 koja kontroliše prometa iz Kazahstana i ovaj srednjoazijskih zemalja postaje u nejednoj idealnoj poziciji, a to se kaže marginalni iz, uh, izvoznik, u ona zemlja koja jednim potezom može citati o tržište da usmjeri u pravcu kojem želi. O ruskom nafti se veoma malo priča, mnogo više se priča o gasu, sa tim ponavljam dok je gas pitanje iz kojega razumijete budućnost, da bi se shvatila pozicija Rusije kao izvozika nafte i to što ona trenutno radi ili predstavlja na svjetskom tržištu, morali biste malo bolje razmisliti o mnogim stvarima o sadašnjosti ili o dosadašnjim odnosima na globalnom nivou. Također, kad smo već ovdje kod nafte, samo jedna kratka e, informacija, da je gospodin Juan Guaido, samo predsjednik presjednik Venecuele, dao izjavu da njegovi diplomatski predstavnici u Americi traže da se uspostavi direktna linija komunikacije s američkom vojskom, to je obično ovaj, djelotvorno po demokratiju, s druge strane je načelnik južne komande američkih vojske, gospod, admiral e, Faller Krajk, je izjavio da je to jedna odlična stvar i da se on unaprijed saradnji sa onim pripadnicima venecijanske armije koji donesu pravilnu, baš ovim rječima, pravilnu odluku, u svakoj varijanti jasno je da se ovdje postavlja jedna situacija u kojoj vi preko noći možete doći u situaciji bilo ovaj vojne intervencije, bilo pokušaja državnog udara i generalno po ovom pitanju ništa novo ide se dalje. Da vidimo sad samo jedna mala još rekapitulacija, to je bolje i preciznije da kažem najava događaja i da se vidi sve ovo što sam pričao u uvodu današnje emisije, koliko sada, iako najčešće neke stvari djeluju mirno ili koliko toliko mirno, koliko su stvari u jednom veoma kratkom roku koji je ispred nas, vama rešava i postavlja jedna nova konstrukcija svijeta, naravno Neće to niko vama, slavodobitno ponavljam, saopštiti, niti nacrtati konture, ali mislim da će konture biti upravo pomjerene onako kako sam u uvodu rekao i da vidimo sada kako u narednih mjeseci i pol dana ide neka hronologija događaja i apsolutno sam siguran da će najkasnije, sa završetkom upravo ovih događaja koje sad navodim, da ćete imati postavku jednog sasvim novog svijeta, jednog sasvim novog poretka, koliko će to ko prihvatiti ići po tim novim koordinatama dalje, to je opet pitanje mogućnosti svake zemlje, a ovi koji ostanu, ovaj, da kažem, polomljeni u prošlosti, oni će, kao što rekao, hugibati u prodavanju makle. 21. maja, znači idući u torak, gospodin Pompeo ima najavljenu posjetu i zakazanu ovaj, u Sočiju i susret sa gospodinom Putinom i gospodinom Lavrovom. Što se njegove eh, najavljene posjete Moskvi od prije dva dana, ispostavlja se da to u stvari i nije bila, naravno da je ovo sad više novinska informacija nego suštinska, da je to u stvari bila planirana posjeta osoblju američke ambasade i američkim biznismenima u Moskvi, tako je zvanično saopšteno, da čak nije bilo potvrđeno ni da će se susreti sa gospodinom Lavrovom. Naravno, jasno je da stvari ne funkcionišu tako, ali ovo je očigledno neko o diplomatskoj i kulturnom pokriće zbog čega je na brzinu morao da ide u Brisel, a naravno da je u Brisel bio da ove evropske saveznike, da ih tako nazovem, pokuša da održi u nekoj liniji ove politike koju Amerika prema Bliskom istoku kod sada nadalje planira u neke novem formatu da da, sa tim to nije neki mnogo drugačiji format od ovog do sadašnjeg. Također, kad smo već krenuli ovako da nabrajamo, 21. do 23. Maja, bit će poznati rezultati izbora u Indiji, uporno ponavljam da je to zemlja koja se u ovih mjesec dana ovako dosta primirila, da se sad ne vraćamo onaj konflikt oko terorista i Kašmira i Pakistana, međutim više nego jasno u svim ovim zbivanjima koje kulminiraju zadnjih nedelja da Indija ima mnogo više toga da kaže i pokaže nego što se zadnjih nedelja to čuje i vidi. Od 23. do 26. imate izbore za Evropski parlament, s jedne strane ovo je i bitno, s druge je i nebitno, po mojom mišljenju što se tiče ovog globalnog balansa, ovdje veoma mala promjena može da se očekuje da će biti uzrokovana zbog rezultata ovih izbora, mnogo više će ti izbori ovaj, uticati na dalju sudbinu Evropske unije kao projekta i čitavog evropskog kontinenta, ali u svakoj varijanti ne treba pocijeniti ni ovaj dio da jednostavno neka politika Evrope, bilo ako se priča o Bliskom istoku, bilo o Africi, kao i raznim drugim pitanjima, uglavnom ovim zonama o kojim mi stalno pričamo, bit će više nego jasno šta Evropa može i da li išta može, a u okviru toga što može, kako, sa kim i koliko. Bitan moment koji je ispred nas, 3. juna, gospodin Donald Trump dolazi opet u posjetu Velikoj Britaniji, državnu posjetu na poziv Engleske kraljice, od 3. do 5. će biti tamo, po mojom mišljenju više nego jasno da će, što se tiče određenih odnosa koji od dolaska gospodina Donald Trumpu bilo u kuću, nije o tome se mnogo javno ne priča, ali je više nego jasno i poznato da baš Velika Britanija sa Trumpovom politikom teško se usaglašava i da priča o tom strateškom partnerstvo, da ne kažem, brastvo jedinstvo između Velike Britanije i Amerike zadnjih godina nisu onakve kakve su bile. Nakon toga, 6. juna, gospodin Donald Trump idu u Francusku na obilježavanje godišnjice iskrcavanja u Normandiji. Po mom mišljenju više nego jasno da je ovo neki zadnji termin da se, koliko je moguće, unaprijed riješe problemi oko trgovine između Sjednje Američke države i evropskih zemalja. Nekoliko navrata je najavljeno da će od juna gospodin Donald Trump i njegova administracija se pozabave Evropom, do tada će vjerovatno biti konačno i riješeno što i kako vezano za carine sa Kinom i u tom periodu će, po mojom mišljenju, čak i neke suštinske odluke koje će se pogotovo ovdje mnogo bolje shvatiti ili osjetiti, biti donašane sa tim da to, opet ponavljam, neće biti nešto što će u jednom danu preokrenuti svijet, ali će biti jedan redosled poteza koji će u konačnici vama promijeniti brojne odnose i onda će se svako snalaziti u tim u novo nastalim okolnostima. I dolazi kraj juna, otprilike u tom periodu treba podsjetiti samo i na ovaj ultimatum koji su Iranci nimalo slučajno 60 dana dali prije nedelju dana, također o, ovaj sami topekat 25. 26. juna, tu će biti mnogo jasnije stvari što se tiče ovoga što je do sad bilo globalno tržište energenata, kako je postavljeno, kakav je odnos između ključnih zemalja, makar kad su u pitanju proizvođači, i kruna svega, summit G20 u Osaki, 28. i 29. juna, najavljeno je da će se gospodin Donald Trump i gospodin Xi svakako sresti, nezavisno da li ovaj sporazum napravljen ili nije, ponavljam, zaboravite sporazum sam po sebi, nije bitan, mnogo je bitniji cijelokupni dogovor, jer uz ostalo čitavo vrijeme i tvrdim da oni tamo najmanje pričaju o carinama na određene vrste proizvoda, nego jednostavno se usaglašava čitava globalna politika, šta da se radi u narednim decenijama, da ne kažem po mojom mišljenju gotovo izvjesno, narednih pola vijeka ili barem do sredina ovoga vijeka definišu se e, ponašanje u saobraćaju makar ovih ključnih faktora da bi bilo što manje sudara, a moguće da se oni i ne definišu. Više nego izvjesno da će u ovom nekom roku vama biti postavljena potpuno trasa za ovaj novi poredak i za ovaj novi svijet, pa kako, ko i kojom brzinom i koliko daleko na tom putu stigne. Za danas toliko, srdačno vas pozdravljam i želim sve najbolje.